Imaš kaj? Imaš kaj? Bravo, Robi! Ovo nije u njegovoj klasi. Hoće drugi! Oni baš znaju s motorima. Kaj? Da, bolje se vodi sigurno. Bravo, Robi! Ja ne vrem to verovati. Opa, kak je hrsno, ve? Kak je skvikal.
San Marko ili su tamo? Dve klase su. Isuse Bože. Ja ne vjerujem.